Hvala vam na ovom divnom prijemu ovdje. Prije svega, opet, čestitao bih našim momcima na ovo sve što su radili do sada. Mogu da kažem, evo, ja sam na ovoj funkciji od 2016. Imali smo, znači, dva puta, imali smo taj poraz u Skenderiji od Austrije, koštao nas evropskog prvenstva. Poslije toga je bilo ovaj baraž koji smo trebali igrati za svjetsko prvenstvo, evo, desio se taj slučaj kakav jeste. Treći pokušaj je bio ovo sada evropsko prvenstvo. Mislim da je ovaj posao koji smo imali, da je Bjelorusija, Češka i Finska, naročito Bjelorusija, Češka, da se radi o veoma, veoma kvalitetnim selekcijama koje su učesnice svih svjetskih i evropskih prvenstava. Pobjedili smo dva puta vani, međutim izgubili smo dva puta kući. Što mi govori da imamo stvarno nekog potencijala, kao što sam i govorio od početka, da ova selekcija može, naravno pravimo ovu bazu u našoj odbrani koja mora da bude stup svega, možemo da trčimo, da ta tranzicija, da dajemo te lagane golove kontra, polukontra. Još uvijek, malo da kažem, šepamo u pozicionom napadu, međutim ima mnogo prostora da se to može uraditi. Evo, završilo se ovo sve, ispunili smo naš cilj, misija kompletirana, idemo na evropsko sa 8 bodova kao i selekcija Češke i Bjelorusije, međutim sa tom, da kažem, lošijom gol razlikom. Od sada, od juna do januara, naravno imat ćemo u oktobru ove kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, odnosno u decembru ti nekih 20-25 dana koliko možemo biti zajedno prije evropskog prvenstva da napravimo, da se spremimo, da sada su neki prioriteti malo drugačiji, da napravimo taj još jedan iskorak više, sigurno da ciljevi će da budu veći, odnosno šta ćemo da radimo, da tražimo, da uđemo u taj drugi krug. Što znači da u grupama na evropskom prvenstvu će da budu 4 ekipe i prve dvije ekipe će da idu u dalji krug takmičenja. To će sigurno da nam bude cilj. Da vas podsjetim i javnost za što ne znaju, da kažem da smo ove kvalifikacije još uvijek odigrali bez 4, 5, 6 standardnih reprezentativaca koji nisu bili tu. Međutim, evo, pojavljuju se i neki novi momci. Ovi igrači koji su bili na terenu i u Finskoj, i u Bjelorusiji, i u Češkoj, pokazali su da mogu, pokazali su i tu želju i volju, iznijeli su sam taj teret zajedno s nama. U ovom periodu imali smo i promjena i u stručnom štabu, odnosno nisu bile promjene nego se proširio. Mogu da kažem jedno veliko hvala našim danskom bosancu Lasetu Pouzenu koji je došao tu da radi s nama. Priključio nam se i bivši reprezentativac, sada trener reprezentacije Edin Bašić. Tu je i bivši naš reprezentativac, trener golmana, sada Mario Blažević, profesor Muri Žug, naš doktor fizioterapeut Amer Nezirović. Mislim da smo u tom sportskom dijelu, odnosno i u ovom stručnom dijelu, napravili jedan veliki iskorak, što će sigurno biti veoma važno i za ovo što nas očekuje prvo u oktobru mjesecu, a zatim naravno na ovom evropskom prvenstvu u januaru. Ne znam šta bi vam više rekao, još jednom čestitke momcima, nama, svima, Bosni i Hercegovini. Mislim da smo obradovali sve ljubitelje sporta, rukometa, sporta, države. Nadam se da pokazujemo to, da stvarno želimo da budemo pravi, pokušavamo na sve načine, bilo nam je teško, ne bih o tim problemima sada pričao. Vrijeme je da na neki način zajedno s ovim momcima, evo, počeli su godišnji odmori, da ovaj dan, ovu noć na neki način proslavimo zajedno sa prijateljima koji su nam pomagali ove zadnje 3 godine. Mislim da će se to desiti večeras. Još jednom hvala na lijepom dočeku i vama isto da poželim neku sreću u radu i životu. Toliko od mene. Pa dobro, ja bih ovako kazao. Ne je to najzaslužniji. Mislim da ovo sve što radimo, to i momci znaju, znači radimo zajedno. Ovo sve što želimo, želimo zajedno. Ove stvari, ovi problemi koji mi imamo u savezu, da, to bi sada ostavio malo na stranu. Želio bi da na jedan
ovako lijep način napravimo, budemo zajedno danas, vidjet ćemo šta će nam vrijeme donijeti. Naravno da ne samo rukomet, nego mislim da cijeli sport u Bosni i Hercegovini ima tu jednu veliku krizu, naročito kada pričamo o nacionalnim selekcijama. Jedino mogu da izdvojim fudbalski, odnosno nogometni savez koji je jedna jedina institucija kada pričamo o sportu. Mislim da su svi ostali sportovi nalazili u ovoj teškoj situaciji. Naravno, mislim da će doći u neko dogledno vrijeme od strane, da kažem, državne vlasti, izvršne vlasti, da će ovo stanje u sportu, odnosno u Bosni i Hercegovini, na neki način da popravimo, naročito kada su u pitanju državne selekcije.